الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر Islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله. Ja pozivam k Allahu, imajući jasno dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi, i neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa al-muhtadi wa man yudlil fa'ulaika humul khasirun. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله تعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار لكي نزمن أحوال نشر غسبدار تبارك وتعالى كي يرقوا اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا يا سم وما دنس vašu vjeru upotpunio i svoju blagodat prema vama usavršio i zadovoljan sam da vam islam bude vjera. Upotpunio je uzvišeni Allah tebareke ve teala islam kao vjeru, kao cjelokupni sistem života u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve alihi wasallam. Zato nije dozvoljeno čovjeku da izbaci nešto iz vjere, niti mu je dozvoljeno da uvede nešto u vjeru. Jer i jedno i drugo je suprotno onome što je htio uzvišeni Allah tebareke ve teala. Zato je bid'at ružna stvar, štetna za vjeru, štetnija od same nepokornosti, kao što smo govorili i kao što smo već spominjali. Allah se dželešanu smilovao imamu Es-Seuriju koji je kazao: bid'at je draži šejtanu od nepokornosti, od masijeta. I ovu predaju su zabilježili Ehlu Tarađim, naši učenjaci koji su bilježili biografije islamskih učenjaka. Kaže imam Es-Seuri da je bid'at draži šejtanu od nepokornosti.
I ove su riječi bez sumnje ispravne, jer na njih ukazuje sunnet poslanika, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jedan od ashaba koji se zvao Abdullah, a 300 ashaba se zvalo ovim imenom. 300 ashaba se zvalo Abdullah. Jedan od tih ashaba zvao se Abdullah, a nosio je nadim Himar, magarac. Tako su ga zvali ashabi. I bio je poznat među ashabima po tim imenom. I volio je puno zasmijavati poslanika sallallahu alejhi ve selleme, ili svojim riječima, ili svojim djelima. Uvijek bi nasmijao poslanika alejhi salatu ve selam. No međutim, imao je jednu mahanu koju se nije mogao proći. A to je što je volio da konzumira alkohol. Pio je vino. Kada bi god popio nešto od vina, poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi naredio ashabima da ga udaraju. Pa kaže Ebu Hureyre radijallahu ta'ala anhu, kada bi ga doveli, mi bismo ga udarali. Neko bi ga udarao sa svojom odjećom, neko sa svojom rukom, neko sa štapom. Pa je jedan od ashaba rekao, la'anehullah, Allah ga prokleo. Koliko samo puta pije alkohol i koliko puta je kažnjen udaranjem, no međutim ne prolazi se toga zla. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme kada je to čuo, kazao je, la tef'al, la tu'ini šeitane ala ehik. Nemoj tako činiti. Nemoj šeitanu pomagati protiv svoga brata muslimana. Ovdje možemo zaključiti dvije stvari. Prva stvar jeste da nije dozvoljeno čovjeku da pomaže šeitana protiv svoga brata muslimana. Bez obzira kakav on bio. Taman i bio onaj koji konzumira alkohol. I druga stvar, što poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže, ala ehik, nemoj ga pomagati protiv svoga brata, on ti je brat. Nepokoran, alkohol pije, ali ti je brat. Jer on nije izišao tim postupkom iz islama. Osim ako je ohalalio da se alkohol može piti, to bi ga izdjelo iz dina i zvijere. Pa je gori čovjek koji kaže da je alkohol halal i dozvoljen za piti, a ne pije ga, nego čovjek koji pije alkohol, a kaže da je haram. Ovaj drugi je bolji. Jer on priznaje Allahov tebarek tala propis, ali ga jednostavno šeitan zavede. Dok prvi negira Allahove Đelešanu riječi. Allah Đelešanu u Kur'anu zabranjuje i naređuje vjernicima da se klone vina, odnosno alkohola. E ko bi kazao da je alkohol halal, on bi izišao iz islama, svejedno pio alkohol ili ne pio alkohol. Pa kaže, nemoj pomagati šeitana protiv svoga brata muslimana. Ovo je sa jedne strane. Čovjek nepokornik. Da vidimo kakav je hal i kako je stanje sa novotarom. Ovako se poslanik sallallahu alejhi ve sellem ophodio prema čovjeku koji je učinio veliki grijeh. A kako se ophodio prema novotaru? Da shvatimo riječi imama Sufjana es-Seurija da je bidat draži šejtanu od nepokornosti, od velikih grijeha. Imamo hadis koga bilježe Buharija i Muslim, kada je poslanik sallallahu alejhi ve alihi ve selleme dijelio plijen koga su muslimani uzeli na Huneinu. Došao je jedan čovjek koji se zvao Zu el-Huvejsira. Došao je kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme i rekao: "I'dil ja Muhammed, fa innaka lam ta'dil." Kaže: "Pravedno dijeli o Muhammede, pravedno dijeli taj imetak i taj plijen. Ti nisi pravedan." Pa je poslanik sallallahu alejhi ve alihi ve selleme rekao: "Vojlek, khibte wa khasirt, wa man haqqu ahli al-ardi an ya'dila in lam akun ana." Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Teško ti se, propao si i uništen si. Ko je to preči na zemaljskoj kugli da bude pravedan od mene?" Pa kaže jedan od ashaba: "Pusti me Allahov poslaniče da ga udarim po vratu, to jest da mu skinem glavu sa ramena." Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Da'hu, fa inna lahu ashaban yakhrujun min ad-din khuruj as-sahm min ar-ramiyya." Pusti ga, kaže. On ima svoju skupinu, svoje sljedbenike koji će izlaziti iz dina, iz vjere, kao što strela izlazi iz luka. Da ih ja dočekam i da ih ja nađem, ubijao bih ih kao što je ubijen Ad,
kao što je Allah što znači ubijao ad. Tako bih ja ubijao. Vidimo ovdje iz ovoga hadisa da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme kazao da bi ubijao ove ljude. A poznato je, braćo, da krv muslimana, vjernika, nije halal osim u određenim slučajevima. Nije dozvoljeno muslimana ubiti tek tako. Znači, mora postojati neki razlog koji je šerijatski opravdan. U prvom slučaju poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: pustite svoga brata. U jednoj se predaji kaže: tako mi Allaha, ja ne znam ništa drugo nego da on voli Allaha i poslanika. Onaj Abdullah, ashab koji je pio alkohol. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: tako mi Allaha, ja ne znam ništa drugo nego da on voli Allaha i poslanika. Pa je u prvom slučaju, ome prvom ashabu koji je počinio veliki grijeh, pripisao da voli Allaha i poslanika. Ali to nije učinio novotar, ome drugom, koji je bio od skupine Havariđija. To nije pripisao. Pa prvom kaže da voli Allaha i poslanika i kaže da je brat muslimanima, a za drugog to nije kazao, nego kaže da ga stignem, ja bih ga ubijao ili ubijao bih sve one koji ga slijede. Pogledajte kakva je razlika između nepokornosti i velikih grijeha i kakva je razlika između novotarije. To sve, draga moja braćo, da bi novotar nosio svoj grijeh i grijehe svih onih koji ga slijede na sudnjem danu. Kako kaže uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala: li jahmilu euzarahum kamileten jevmel qiyame wa min euzari lezine yudillunahum bigajri ilm. Da bi oni nosili sve svoje grijehe na sudnjem danu i grijehe svih onih koje su u zabludu odveli bez dokaza, bez znanja. Svoj grijeh nosiš i grijeh svih onih koji su te slijedili. Jer si pozivao u vjeru bez argumenta i bez dokaza. Pa to nije od tebe nikako primljeno i nije nikako od tebe prihvaćeno. Bilježi ima Muslim u svome sahihu, Ibn Hibban u svome također sahihu. Od Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: ko bude pozivao na istinu i na hak, on ima nagradu tog pozivanja i ima nagradu svih onih koji ga budu slijedili, ali se neće oduzeti od njihove nagrade ništa. A onaj ko bude pozivao u dalalet, na batil, a bidat je najveći dalalet i najveći batil, on će imati grijeh svoj i imat će grijeh svih onih koji ga slijede, s tim da se neće ništa uzeti od njihovih grijeha. Znači, on ima njihov grijeh, ali to njih ne oslobađa grijeha. I oni su također u grijehu. Kao što prvi imaju nagradu, on ima nagradu svih onih koji ga slijede u dobru, kod prve skupine. Ali to neće biti, znači neće biti umanjeno od nagrade onih koji ga budu slijedili. I bilježi imam Buharija i Al-Bejheqi u svome sunenu, i drugi od Ibn Mes'uda radijallahu ta'ala anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme kazao: lejse min nefsin tuktelu zulmen illa kjane ala ibni Ademe el evvel kiflun minha lijennehu evvelu men sennel qatl. Nema ni jedne duše, nema ni jednog čovjeka da bude bespravedno ubijen, a da onaj prvi sin Ademov, to jeste Kabil, neće imati grijeh od toga. Jer je on, kaže, prvi koji je uveo ubijstvo. Zamislite to. Koliko je ljudi ubijeno od stvaranja svijeta do današnjih dana i koliko će biti ubijeno do sudnjega dana? Bespravedno. Za svakog tog čovjeka, onaj sin Ademov, Kabil, prvi ima grijeh. Ima jedan dio grijeha zato što je on prvi koji je uveo takav sunnet. A ružnog li sunneta? Imaće, znači, grijeh. Tako da ne bi neko pomislio: novotar je odgovoran samo za ono što čini, ima svoj grijeh. Ne, ne, ima on grijeh svih onih koji ga slijede. I dok se god ta novotarija bude praktikovala do sudnjeg dana, to će ići na njegov račun. Jer je on uveo tu novotariju. Novotar, draga moja braćo, cijenjene sestre, poziva u vjeru bez dokaza, bez argumenta. Poziva i priča, nema ništa. Dokazi su njegovi ili polovični, ili izvuče jedan ajet ili dio ajeta, ili uzima slabe i apokrifne hadise, ili uzima neosnovana mišljenja i slično tome. To su njegovi dokazi. Nikada novotar neće doći sa jasnim argumentom i kaže: ovako je ovaj argument protumačio selef. To nikada neće nijedan kazati. Jer to više ne bi bila novotarija. To bi bio sunnet. I to bi u najmanju ruku bio legitiman postupak. No, međutim, koriste lažne predaje, neosnovane hadise,
dio ajeta, nakaradno tumačenje ajeta i slično tome. Kaže Katade radijallahu ta'ala anhu u komentaru Allahovi tebareke ve taala riječi: "Omine nasi men yujadilu fillahi bighayri ilm." A ima ljudi koji raspravljaju o Allahu bez znanja. Kaže imam Katade, kaže to je novotar, poziva u svoju novotariju. Novotar poziva u svoju novotariju. Pripisuje Allahu Dželešanu ono što uzvišeni tebareke ve taala nije kazao. Bighayri ilm, bez znanja. Ili polovično nekakvo krnjavo, neprihvatljivo znanje. A mi znamo da argumenti iz Kur'ana i Sunneta moraju biti jasni. Moraju biti, znači, jasni i cjeloviti. Kada znamo ovo, možemo kazati i ukazati na jedno bitno pravilo, koje je poznato kod učenjaka Ehlu Sunneta vol Džemata, koje glasi: "Ezijadetu fil hajri lejset hajren illa en tekune mešruaten." Dodatak u hajru i u dobru nije hajr, osim ako je legitiman i propisan. Šta znači ove riječi? Da neko doda neki hajr koji nije propisan, to nije hajr. To je šart, to je zlo. Osim ako je taj hajr koji je dodan, ako je propisan i legitiman, ako ima svoju osnovu u Kur'anu i u Sunnetu. Kao hadis Ebu Hureyre, koga bilježi ima Muslim ibn Hibban, u kome poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: "Men qala hina yusbihu wa hina yumsi subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra." Ko kaže kada osvane i kada omrkne 100 puta subhanallahi wa bihamdihi, doći će na sudnji dan, a da niko neće doći ni sa čim boljim. Pogledajte Allahove tebareke ve taala milosti. Samo 100 puta da kažeš svaki dan subhanallahi wa bihamdihi ujutro i naveče, kad dođeš na sudnji dan, niko neće doći ni sa čim boljim od tebe. A šta je sa onim koji kaže više od 100 puta? Kažemo hajr i bereket. Jer poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže u istom hadisu: "Illa men qala misle ma qal au zada alayhi." Osim onoga koji kaže isto što je rekao, to jeste 100 puta ili doda na to. Ili doda na to koliko god hoće. Ovdje dodatak je legitiman, jer ima osnovu u riječima poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Zato kada nas neko pita, hoću li ja posle namaza, mogu li kazati 66 puta Allahu ekber? Dodatak u hajru i u dobru. Pa kažemo, ne možeš. Allahu ekber, spriječavate ljude da spominju Allaha. Ne, nisi ti bolji od poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Niti možeš Allaha spominjati bolje i na ljepši način od onoga kako je to činio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme. A da je trebalo dodavati, on bi dodavao, a ne bi to činio 33 puta. Imaju predaje u kojima spominje i manje, no međutim nema u kojima spominje više, osim da se u jednoj predaji spominje da se kaže na kraju Allahu ekber 34 puta. E ovdje dodatak nije ispravan, jer nema potpore u šerijatu. E znači, zijadet taj dodatak u hajru i u dobru je ispravan i prihvatljiv ako ima svoju osnovu. Ako nema osnove, i nije prihvatljiv. Vidimo ovdje, kada spominjemo novotariju i kada spominjemo novotare, oni kao da kažu šerijat nije upotpunjen. Šerijat nije upotpunjen, pa mu treba nešto što će ga upotpuniti. Treba mu nešto lijepo što će ukrasiti taj šerijat, budući da nije upotpunjen. Novotar, braćo, je pogrdna osoba i pogrdna ličnost. U svim pogledima. On ne zaslužuje ništa kod mu'mina i kod vjernika. Niti da ga poštuju, niti da se sa njim lijepo opode, ništa kod njega ne zaslužuju. Jer im on kvari ono što je najvrijednije kod njih, a to je vjera, a to je din. Kaže Enes ibn Malik radijallahu ta'ala anhu da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: "Inna Allahe ihteđare an sahibi kulli bid'atin hatta jeda'a bid'ate." Allah Želešanuhu ne prima pokajanje ni jednog novotara dok ne ostavi svoju novotariju. Džaba se kaješ. Dok si ustraja na toj novotari, Allah Želešanuhu ne prima tvoje pokajanje. Ovaj hadis bilježi imam Adija al-Maqdisi u svome dijelu El Hadisu al-Muhtara i bilježi ga također imam al-Tabarani u svome dijelu El Mu'ađemu al-Ausat i kaže za njega imam al-Munziri u Etargibu da je njegov lanac prenosilaca dobar. A šejh Albani ga smatra vjerodostojnim. Allah Želešanu ne prima pokajanje novotara dok ne ostavi svoju novotariju. Kada ne bi, braćo, nijednog drugog hadisa imali u šerijatu koji ukazuje na pogrdu novotarije, osim ovoga hadisa, bio bi dovoljan.
da Allah Đelešanu ne prima te obu novotara sve dok ne ostavi novotariju. Kad ostaviš novotariju, onda se pokaj. Jer obožavati Allaha tebareke ve teala na način kako ti to sam misliš i sam to propišeš, znači kao ne obožavati uzvišenog Allaha tebareke ve teala nikako. Ne samo to, to je još gore. Jer onaj ko ne obožava Allaha Đelešanu na način kako je to propisano, pa tu ima krnjavosti, on je griješan i odgovoran. Ali on nije sebe stavio u ulogu zakonodavca i nije sebi dao pravo da propisuje i da uvodi nešto. To samo ima uzvišeni Allah tebareke ve teala pravo. I poslanik sallallahu alejhi ve selleme kao vjerovjesnik. Ali ljudi to nemaju pravo. Pa onaj ko doda ili oduzme, uzima sebi neprikosnoveno, znači svojstvo zakonodavca koje nema pravo uzeti. Brojni hadisi govore o pogredi novotara. Neki su vjerodostojni, neki su manje vjerodostojni. U jednom se hadisu, na primjer, koga bilježi imam el-Bejheqi, i bilježi ga Tabarani i drugi, došao je kao mursel i došao je spojen, ali nije vjerodostojan, u njemu se kaže, ko bude poštovao novotara, taj pomaže na rušenju islama. Taj radi na rušenju islama. Ko bude poštovao novotara? Hadis nije ispravan, ali njegovo značenje nije neispravno. Zaista je tako. Ko pomaže novotara, ukazuje njemu čast i počast, kao da mu kaže, maša Allah, to je fino što ti radiš, samo tako treba, samo nastavi i slično tome. U jednoj predaji stoji, koji bliži Ibn Mađe, od Ibn Abbas, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, inna Allahe la yakbelu amele sahibi bid'atin hatta jeda'a bid'ate. Allah Đelešanu ne prima dijela novotara, sve dok ne ostavi svoju novotariju. Ovaj hadis također nije vjerodostojan, ali prethodna predaja u kojoj smo kazali da Allah tebarek ve teala ne prima teobu od novotara dok ne ostavi novotariju, ukazuje na ispravnost značenja ovoga hadisa. Da ne prima, a teoba je jedno od dijela. Ne samo to, teoba je najbolje dijelo koje čovjek može činiti Allahu tebarek ve teala. Ali Allah Đelešanu ne prima dok ne ostavi novotariju kojom se bavi. Također u jednoj predaji koja je ništavna, kaže se halet šefaati li ummeti illa sahibe bid'atin. Sav će moj umet imati šefat, zaslužit će moj šefat, osim novotar. Novotar neće zaslužiti, znači, moj šefat, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I ova predaja je, znači, slaba, ali sigurno druge predaje ukazuju da značenje ovih hadisa nije neispravno. Također, braćo, novotar neće piti na sudnjem danu sa izbora poslanika sallallahu alejhi ve sellem, sa onoga hauda. Neće piti. On će biti spriječen da pije sa tog izbora. Poznati hadis koga bilježe Buharija i Muslim. Od skupine ashaba, poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da će doći Allahov vjerovjesnik alejhi salatu ve selam kod toga vrela. Pa će ljudi prilaziti, a meleki će dolaziti i odbijati ih. Neće im dati da priđu. Pa će kazati poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ummeti, ummeti, to je moj ummet. To je moj narod. To su moji sledbenici. Zbog čega ih vraćate? Pa će kazati inneke la tedri ma ahdesu ba'dek. Ti ne znaš šta su oni uveli u vjeru poslije tebe. Ne znaš šta su učinili od novotarija, muhdes, čej muhdes, to je nešto novo. Ne znaš šta su novo oni uveli nakon tebe. Pa neće piti sa izbora poslanika sallallahu alejhi ve selleme zato što su bili novotari. Pogledajte kolika je to pogreda. Šta ima, braćo, gore od toga kada dođe čovjek na sudnji dan i onaj koji je bio nepokoran Allah Đelešanu mu oprosti njegovu nepokornost, pa bude pio sa izbora poslanika sallallahu alejhi ve selleme, a novotar ne bude mogao prići tom izvoru i ne bude mogao piti sa izvora. Također, braćo, novotar je proklet. Proklet kod Allaha tebareke ve teala. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u predaji koja je vjerodostojna: "La'na Allahu men awa muhdisan." Allah je prokleo svakoga onoga ko pomogne onoga ko uvodi novotarije. Onoga ko pomogne, ko uvede novotarije, onoga koga pomogne, sve to Allah Đelešanu prokleo. Da se pomogne novotarija. Jer je novotarija rušenje vjere. Jer je novotarija izmjena vjere. Pa je Allah Đelešanu takvoga prokleo. A kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u predaji koju bilježe Buharija i Muslim, kada je spomenuo Medinu, poslanika sallallahu alejhi ve selleme, la'an Allahu men ahdese fiha hadesa. Allah prokleo
onoga ko u Medini uvede neku novotariju, neku novu stvar. Allah ga prokleo. Vidimo da ovi hadisi ukazuju da je čovjek koji je novotar da je proklet kod Allaha. Također čovjek koji je novotar ne prima mu se šehadet i njegovo svjedočenje po konsensusu uleme. Jer je novotarija povreda njegove pravednosti. A ako je čovjekova pravednost povrijeđena, ne prima se njegov šehadet i njegovo svjedočenje. Ako je čovjekovo pamćenje poremećeno, ponekad se može prihvatiti njegovo svjedočenje. U određenim okolnostima i uz određene dokaze. Ali ako je njegova pravednost u pitanju, tu se više ne prima njegovo svjedočenje. Hadisi čovjeka koji je ima mahanu u svojoj pravednosti. Pogrdno se govorilo o njegovoj pravednosti, takvi se hadisi nikada ne prihvataju. Ali čovjek koji ima slabo pamćenje, nekad se njegovi hadisi mogu prihvatiti. Ako odgovaraju hadisima drugih prenosioca, imaju određeni dokazi na osnovu kojih islamski učenjaci muhadisi pojačavaju predaje, onda se prihvata takva predaja. Dok se od novotara to ne prihvata. Od novotara se to ne prihvata, naročito ako poziva svoje novotari. Ako poziva svojoj novotari. Pa kada pogledamo ovo, vidimo, braćo, da novotaru nije ostalo ništa ni od dunjaluka ni od ahireta. Na dunjaluku je prezren kod ljudi, nikakve vrijednosti nema, a na ahiretu kod Allaha tebarek i tala može imati samo kaznu zbog onoga što je činio. Možda će neko upitati, dobro, šta ako čovjek pita nekoga o nečemu, pa mu dadne fetvu i uputi ga i kaže mu da čini novotariju. Neko od običnog svijeta upita nekoga o nekom pitanju i on mu kaže čini tako i tako i ukaže mu na novotariju. Šta će biti s tim? Jer je on odgovoran, jer je on griješan. Kažemo, ako je taj koji je pitao nekoga, smatrao ga učenim, zna da je završio negdje šerijatski fakultet, da je učio pred nekim šejhovima i slično tome, smatra ga učenim i pitao ga, a on ne teži svojoj duši i svome nefsu i svojim prohtjevima, znači ne slijedi svoje strasti, pa dobije takav odgovor, onda neće biti griješan, inša Allah, htjela za ono što čini. Znači ova dva uvjeta su jako bitna. Da čovjek smatra da taj koga si pitao da je učen, ne bilo koga sretneš na ulici, zato što je pustio malo dužu bradu, odmah ga pitaš o šerijskom propisu. I on ti daje fetve i on ti ukazuje. Ne znaš ni ko je ni šta je. Ne. Moraš biti ubijeđen da je taj čovjek učen, to je prvo. I druga stvar, ne smiješ ti slijediti svoju dušu i svoje strasti. Pa čekati da ti dade neko neku olakšicu i da ti neko ići kod onoga ko će tebi olakšati, ko će tebi kazati jeste. Kako god ti misliš da je takav jedini, takva je vjera, samo ti radi, bit će hajri, bit će dobro. Ako ta dva uvjeta ispuni, onda će biti, znači, mu oprošteno ono što je činio od novotarije. Govorili smo, braćo, i spominjali da je obaveza muslimanima da se izoliraju i da prekinu sve veze sa novotarima. Pogledajmo poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, kako se je ophodio prema nekim ashabima koji nisu izišli na bitku na Tebuku, kao Ka'b ibn Malik. 50 večeri su se ashabi izolirali od njih. Niko sa njima nije pričao. Amidžić njegov Ebu Katade neće selam da mu odvrati. Pa kaže, znaš li da ja volim Allaha i poslanika, ti to dobro znaš. Kaže, Allah i poslanik najbolje znaju. Ako si ga volio, što nisi izišao sa nama u bitku? Što si ostao? 50 večeri. Hilal ibn Umeyje, čovjek koji je bio starac u poznijim godinama, naredio je poslanik sallallahu alejhi ve selleme njegovoj ženi da ne boravi kod njega, da iziđe iz kuće. Kad se žena rastavlja od muža? Kada čovjek učini kufur, nevjerstvo. Sigurno da djelo koje su učinili nije kufur i nevjerstvo, ali hoće poslanik sallallahu alejhi ve selleme da ukaže da ste učinili veliku stvar, pa zbog toga odvajam i vaše žene od vas. Kaže njegova žena, od Hilala ibn Umeyje, kaže, moj muž je čovjek u poznim godinama. Nema on potrebe za ženom. Neće on prilaziti ženi. Jer prohtjevi i šehvate trebaju mladost. Hoće mladost u većini slučajeva. I ako se doda na to stanje psihičko u kome se nalazi Hilal ibn Umeyje, vidi se jasno da on nikakve potrebe nema za ženom. Jer cijelo jedno društvo više ne govori sa njim. Ne priča sa njim, ni selam mu ne vraćaju. Zbog čega ja ne bih mogla boraviti kod svoga muža? On nema potrebe za mnom kao za ženom, već ima potrebu da mu pomognem u određenim stvarima. Kaže, ne može. Pa se je morala, znači, i njegova žena odvojiti od njega. Vidimo kako je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, u ovom slučaju naredio ashabima
potpunu izolaciju od ovih ashaba. A oni su šta? Nepokornici. Nisu novotari, nepokornici. Pa ako je opravdano i legitimno da se čovjek odvoji od nepokornika, šta mislite onda kakav je propis u pogledu novotara? Koji mijenja ljudima njihovu vjeru. Ovo je čovjek napravio grešku, ovi ashabi. Šejtan ih prevario, kao svakog od nas što prevari, učinili nepokornost. Ali ashabi su se izolirali od njih. Ako je tako sa nepokornicima, kakav je onda slučaj sa novotarima? Sigurno da čovjek kada se izolira od novotara, da ta izolacija ima svoja pravila, svoje principe i svoje temelje koji se čovjek mora pridržavati. Jedan od osnovnih uvjeta te izolacije od novotara jeste da to zlo, odnosno ta izolacija, ne prouzrokuje veće zlo od same te, znači, izolacije. To je, znači, jedan od uvjeta. I ako pogledamo u naše prve generacije, vidjet ćemo da su oni uvijek nastojali da se odvoje od novotara i da im ne ukazuju ama baš nikakvo poštovanje. Kaže Imam el-Begavi u svome dijelu Šerhu Sunne u prvom tomu na 227. stranici. Složni su učenjaci ehlu sunneta svi da čovjek treba mrziti novotare i da treba sa njima raskinuti sve veze. Složni učenjaci, niko nije kazao suprotno tome. U drugom dijelu kaže, odnosno na drugom mjestu, proste kaže, kada neko vidi čovjeka novotara koji slijede svoje strasti, ostavljajući sunnet poslanika sallallahu alejhi ve selleme, treba da raskine sa njim sve veze, da se očisti od njega, da ga napusti živa i mrtva, da se nikako sa njim ne druži, da ga ne poselami, znači neće ga poselamiti kada ga sretne, a ako mu ovaj nazove selam, neće mu odgovoriti na selam. Sve dok ne ostavi svoju novotariju i dok se ne vrati. Ovo su riječi imama Begavija u prethodno spomenutom dijelu na 224. stranici. Kaže imam Šatibi u svome dijelu El-Itisam, spasonosna skupina to je ehlu sunnet. I ovo su, braćo, lijepe riječi. Spasonosna skupina El-Firkatu Nađije, koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo, to je ehlu sunnet. O njima je naređeno da budu u neprijateljstvu sa novotarima. I zbog toga je naša ulema ukazivala na opasnost novotara i opasnost novotarija. U drugom dijelu kaže, sunnet je da se čovjek izolira od novotara i da se odvoji od novotara. Da ne gleda u njegove knjige, da ne čita njegovu literaturu. Ako je šija, ako je Haridžija, ako je Džehmija ili Kaderija ili Murđija ili Mu'tezila i slično tome, jer su sve ove skupine na dalaletu i na krivom putu. Od imama Ahmeda također nema razilaženja u njegovim predajama da je obavezno čovjeku da se izolira i da se odvoji od novotara. Da se ne smije družiti sa novotarom. Vi znate da kod imama Ahmeda u njegovom fikhu postoji nekoliko mišljenja. 3, 4, 5 ili više. No međutim, u ovome slučaju kod imama Ahmeda nema nego jedno mišljenje. A to je da se čovjek mora izolovati, da se mora odvojiti od novotara. Kaže Ibn Hani en-Nejsaburi u svome dijelu Mesailu el-Imami Ahmed u drugom tomu na 153. stranici. Bio sam, kaže, sa Ebu Abdullahom, to jeste sa imamom Ahmedom. Jedne prilike, kaže, išli smo prema džamiji. Pa nam je došao jedan novotar u susret i poselamio imama Ahmeda. Pa kaže, nije mu uzvratio na selam. Pa mu je ponovo nazvao selam, a imam Ahmed nije odvratio taj selam. Nije, znači, poselamio novotar. Kaže Huzejfe ibn Jeman radijallahu ta'ala anhu, navodi se, znači, u ovoj predaji da je Huzejfe ibn Jeman jedne prilike došao kod jednog čovjeka koji je stavio na svoju ruku jedan konac. Konac je stavio na svoju ruku, pa ga je upitao Huzejfe, zbog čega je to na tvojoj ruci? Kaže, to je protiv temperature. To sam stavio da ne bi imao temperaturu. Znači, od tog konca traži utočište od temperature. Pa kaže Huzejfe, radijallahu ta'ala anhu, leumite u hada alejk, lem usalli alejk. Da si umro s tim koncem na ruci, ja ti ne bi dženaze klanjao. Jer si ti novotar.
stavio si konac koji te ne može zaštiti, niti može taj konac kakav kaj donijeti. U drugoj predaji koju bilježi Ibn Ebi Šejbe u svome Musannefu, kaže se da je došao obići jednog čovjeka bolesnika, pa je našao na njegovoj ruci konac, pa ga upitao šta je to. Kaže, ovo je konac na kojim je neko naučio rukju. Učio na konac rukju, pa je taj konac stavio oko svoje ruke. Pa je Huzejfa radijallahu ta'ala anhu kazao, da umreš s tim koncem, ja ti ne bih klanjao dženazu. Pitanje Imam Ahmed, kako se spominje opet u dijelu Mesailu ili Imam Ahmed od Ibn Hanija, ene i Saburija, šta misliš, kaže, o čovjeku koji kaže da je Kur'an stvoren? Kaže, nemoj klanjati za njega. Nemoj stajati, nemoj da to on bude imam. I nemoj se sa njim družiti, nemoj sa njim sjediti u istoj halki. I nemoj sa njim pričati i nemoj ga posalamiti. Šta znači to? Potpuna izolacija. Da čovjek znači nema ništa sa takvim ljudima. Kaže imam Ebu Davud, kako spominje Ibnu Mufleh u svome dijelu, El Adabu, El Šara'ije, da je Ebu Davud rekao imamu Ahmedu, a Ebu Davud je učenik imama Ahmeda. Kaže, vidim čovjeka od ehlu sunneta da se druži sa novotarom. Šta ću učiniti? Hoću li ga napustiti? Hoću li sa njim razgovarati? Pa kaže imam Ahmed, ne. Nemoj ga napuštati. Razgovaraj sa njim. Pouči ga. Nastoj mu objasniti da je taj kojim se druži novotar. I da mu nije dozvoljeno da se sa njim druži. A ako ne prođe se toga postupka, onda ga kaže priključi njemu. To jeste učini poistovjeti njih dvojicu. Jer ti dok se družiš sa novotarom, onda si sigurno kao i on. Kazao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme u jednom hadisu govoreći o novotarima, kaže el kaderijetu međusul umme fe iza meridu felate uduhum o in matu felate šeduhum. Kaderije su vatropoklonici ovoga ummeta. Kada se razbole, nemojte im ići u posjetu, nemojte ih zijareti kao bolesnike. Iako je velika nagrada čovjek zijareti svoga brata muslimana, bolesna, nemoj mu, kaže, ići u posjetu. A kada umru, nemojte prisustvovati njihovoj dženazi. Nemojte prisustvovati njihovoj dženazi. Ovaj hadis je dobar. Bilježi ga imam Ebu Davud, Ahmed i drugi od Abdullaha ibn Omara i bilježi ga također imam ibn Mađe, ibn Ebi Asim od Džabira ibn Abdillaha. I ovaj hadis se također navodi kod imama Efaja Lisija u njegovom musnedu od Huzejfe ibn Ljemana. Pa je ovaj hadis dobar. Vidimo kako ovdje poslanik sallallahu alejhi ve selleme ukazuje ko su kaderije, ukazuje na njihov bidat i da čovjek ne treba da ga obilazi kada je na smrtnoj posteli, niti treba prisustvovati njegovoj dženazi. A znajte, braćo, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme obišao Židova dječaka koji je bio na smrtnoj posteli, kako bilježi imam Buharija. I pozvao ga u islam i primio je islam. I kaže se u predaji Ebu Jale da je taj Židov umro, taj dječak, dok je poslanik sallallahu alejhi ve selleme bio kod njega, pa je kazao hvala Allahu dželešanu koji ga je spasio vatre. Židova dozvoljeno. Kaderiju nije dozvoljeno. Jer je ovaj drugi štetniji za vjeru nego onaj prvi. Onaj prvi je poznat kao neprijatelj vjere i svakoga zna, ali drugi je skriven. Drugi je virus koji se nalazi u tijelu islama. I onda znači iznutra kvari muslimanima njihovu vjeru. Bilježi imam El Halal od Mujahida radijallahu ta'ala anhu da je kazao, kaže, rekao sam Ibnu Abbasu, šta misliš, kaže, da ti dovedem čovjeka kaderiju, hoćeš pričati sa njim? Kaže Ibnu Abbas, razbiću ti glavu. Dovedi ga, razbiću ti glavu. To su novotari. Nemoj se, kaže, sa njima družiti, nemoj sa njima pričati i nemoj sa njima skupa. Rekao je Muhammed ibn Kjab el-Kurevi, nemojte, kaže, sjediti sa kaderijama i nemojte sa njima raspravljati. A Hamad ibn Seleme je govorio, kada bi sjeo u halku, kaže, ko je kaderija, neka ustane i neka izađe. Ko je kaderija, neka se gubi. Ne može biti sa nama u halki. I sve ove predaje bilježi imam el-Halal u svome sunanu. Kaže imam el-Zehebi, ko bude imao komšiju, ova se izreka nalazi u dijelu Hakul Džar, pravo komšije. Kaže, ko bude imao komšiju Rafidiju, šiju zagriženog, velikog novotara, kaže, ako ga može uputiti, neka ga uputi. Neka mu ukaže na pravi put. A ako ne može, kaže, neka ga se klone. Neka ga ne voli. Neka se sa njim ne rukuje.
neka se sa njim ne druži, neka se okrene od njega i neka nema ništa sa njim. Vidimo kako je Imam Zehebi osudio novotare i kazao da čovjek ne treba sa njima imati apsolutno ništa. Ovo su, draga moja braća, samo neke predaje koje nam ukazuju kako su to islamski učenjaci ophodili se prema novotarima i kakav su stav imali prema novotarima. Bojim se da vam ne dosadim, a još bih vam navodio predaja da vidite šta kažu islamski učenjaci. Kako su osudili njih i kako su se ismijavali sa njima i kako su naredili muslimanima da se klone novotara. Hoćete da nastavimo? Hajde, inša Allah, ako Bog, da nastavit ćemo, znači, u našem narodnom predavanju govoriti o novotarijama zbog vremena, jer nam vrijeme poizmiče. Vrijeme je inače između akšama i jacije kratko. Pa ćemo, inša Allah, htjela nastaviti u narednom našem predavanju govoriti šta su to islamski učenjaci govorili o novotarima i nastavit ćemo govoriti o novotarijama, opasnosti novotarija i kako su to, znači, islamski učenjaci se borili protiv novotarija. Molim Allaha te bareke ta'ala da nas pouči sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da nas učini istrajnim na sunnetu sve dok ne sretnemo našeg uzvišenog gospodara te bareke ve ta'ala. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وجزاكم الله خير الجزاء. الله أكبر الله أكبر الله internet stranica Minber. قل هذه سبيلي ادعو الى ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu, imajući jasno dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odrećati. Oni će šta želi postići. Islamska internet stranica Minber.